Jedna od najznačajnijih greenfield investicija u Srbiji je istovremeno odličan primjer uspješnog i produktivnog poslovanja, ne samo na lokalnom, već i na regionalnom nivou, jeste otvaranje novog proizvodnog pogona kompanije IGB, koja je za samo 8 mjeseci privedena kraju u decembru prošle godine. Nastavit ćemo da ulažemo, a naši planovi su zaista veliki. Kao što vidite, još uvijek nismo otvorili novu fabriku, a mi već sada možemo sa sigurnošću da kažemo da razmišljamo o novim zapošljavanjima. U svemu tome nam svesrdnu podršku pruža opština Inđija. Realizacijom ove investicije pomenuta inđijska kompanija obezbedila je dodatnih 7800 metara kvadratnih poslovnog prostora u kojem je zaposlenje našlo oko 600 radnika. Pre 6 mjeseci kada smo preuzeli odgovornost za građane opštine Inđija, rekli da će i obećali našim građanima da će Inđija biti do 2020. godine najveće sremsko gradilište. Mislim da je ovo danas zaista najbolji početak ispunjenja toga našeg obećanja. Predstavnici pokrajinske vlade istakli su da je realizovana investicija dobar primjer uspješnog i produktivnog poslovanja, ali i dobre saradnje sa pokrajinskom i republičkom vladom. Već za godinu ili dve u Inđiji, u Staroj Pazovi i u onim opštinama koje su razvijenije od nekih drugih, neće više biti nezaposlenih ili će ih biti toliko malo da će investitori moraju da pronađu neka druga mesta za investiranje. U otvaranje novog proizvodnog pogona uloženo je 4,5 miliona evra, a treba istaći da je proizvodna jedinica koja posluje na teritoriji inđijske opštine prva po veličini broju zaposlenih i ostvarenoj realizaciji u Bauerhin grupi. Vlada Srbije je za to izdvojila 1.400.000 evra, platili smo već prvu tranšu od 560.000 evra, ne kasnimo u plaćanju, ne kasnimo u izvršavanju naših obaveza, i smatramo da je to veoma važno za privlačenje investitora, da ljudi uvek mogu da računaju na punu sigurnost u sklapanju ugovora sa vladom Srbije. Mi smo srećni što imamo ovako važnog, ovako dobrog investitora. Vidim da i Audi, i BMW, i Mercedes, i Volkswagen, ali Lamborghini i svi ostali povećavaju svoju tražnju za proizvodima koji se prave ovde u Inđiji. Kompanija IGB Automotive osnovana je 2007. godine i bavi se proizvodnjom grejača za sedišta i volane, senzora za okupirano sedišta automobila, kablova za grejače sedišta i električnih kontrolnih jedinica. Trenutno zapošljava više od 2200 zaposlenih, od kojih čak 90% čine žene, i proizvodi više od 20 miliona proizvoda godišnje.